Tokom posljednjeg julskog vikenda srpskim autoputevima prošlo je 729.791 vozilo. Zbog povećenog broja vozila došlo je do gužvi na graničnim prelazima i naplatnim stanicama. U javnom preduzeću Putevi Srbije kažu da preduzimaju sve mere kako bi protok vozila bio neometan, a tome mogu da doprinesu i sami vozači. Ono što mi sugerišemo i savjetujemo vozačima koji koriste manualnu naplatu putarine, to je da pripreme tačan iznos novca pre nego što dođu na naplatnu stanicu, jer će samim tim njihovo zadržavanje na naplatnoj stanici biti kraće. A ono što preporučujemo svima, to jeste da prosto postanu korisnik uređaja za elektronsku naplatu putarine, jer pomoć ovog uređaja prolaze kroz naplatne stanice bez zaustavljanja i zadržavanja. Svi kanali na svim naplatnim stanicama su otvoreni 24 časa dnevno bez pauze. Imamo povećan broj zaposlenih na naplatnim stanicama. Letnja sezona je i period putarskih radova, što također utiče na gužve na autoputevima. Zbog toga je važno da vozači prate obaveštenja. Građani se mogu informisati na internet stranici ili putem besplatne aplikacije za mobilne telefone Putevi Srbije. Ono na što se mi fokusiramo jesu obaveštenja na portalima, na samim autoputevima. Ukoliko se na određenoj deonici dešava neka situacija koja znatno utiče na izmenu režima saobraćaja, odnosno prosto moramo da upozorimo vozače da se pred njima nalazi neka, da kažemo, delikatna situacija. Mi to radimo putem portala koji su instalirani na svim autoputevima i u planu je da tih portala bude i više u narednom periodu. Jedna od novina koja je uvedena 1. jula je obaveštavanje učesnika u saobraćaju preko RDS-a, odnosno radioprijemnika. U Putevima Srbije se nadaju da će ovaj pilot projekat opravdati očekivanja i biti zastupljeniji u narednom periodu.